Povratnici u Trebinju, kao i u ostalim dijelovima Hercegovine, potpuno su ravnopravni sa većinskim narodom. A najveći problem i povratničkoj populaciji je velika nezaposlenost. Moraju se stvarati uslovi za sve građane. Unutar toga ćete naći prostor i ovo će postati atraktivan prostor i za povratak. Nema povratka samo iz patriotskih razloga. Broj nezaposlenih na birovu nije prijatan i on je rezultat nekih promašaja i nekih gubitaka radnih mjesta, najviše toga u prethodnom periodu. Kolona luksuznih automobila sa jakim obezbjeđenjem i policijskom pratnjom blokirala je ulicu dok su se u opštini vodili razgovori, pa bi laici mogli pomisliti da je u posjetu došao u najmanju ruku lider neke evropske zemlje, a ne potpredsjednik federacije. To se svakako ne uklapa sa mjerama štednje o kojima se godinama uzaludno priča, a naši političari nikako da shvate da luksuz i jaka pratnja nisu pokazatelj značaja neke ličnosti. To što ste vidjeli dva politička kola, to ne određuje potpredsjednik federacije. Ima samo jedan Audi u mojoj pratnji, a ja sad produžavam dolinom Drine gore prema sjeveru, a drugo auto koje je došlo i koje će nositi slike, vijesti i tako dalje u Sarajevo ide u drugom pravcu. Znači, u mjerama štednje moram vam reći da moj kabinet najmanje troši u federaciji. Iako SNSD i SDA u posljednje vrijeme razmjenjuju optužbe u javnosti, stvarnost na terenu djeluje drugačija, pa je i opštinski odbor SDA u Trebinju ponovo dao podršku Dobroslavu Čuku u kandidaturi za načelnika opštine.